i 95. godina uspio izaći u Evropu i predočiti joj se kao segment autohtone kulture Bosne i Hercegovine. 17. maja 1992. godine zapaljen je Orijentalni institut u Sarajevu. Uništena su djela od neprocjenjivog značenja, rukopisi iz 17. stoljeća koji su sačuvani tokom brojnih ratova i elementarnih nepogoda. Od prijeratnih 5263 kodeksa preostala su samo 52, među kojima su neki djelimično nagoreni, da svjedoče o barbarskom uništenju neponovljivog stvaralaštva zauvijek izgubljenog za svjetsku nauku i kulturu. Orijentalni institut u Sarajevu je javna naučno-istraživačka ustanova osnovana 1950. godine sa zadatkom da prikuplja, obrađuje i publikuje rukopisno i arhivsku građu na turskom i perzijskom jeziku. Proučava ove jezike i njihove književnosti s posebnim osvrtom na stvaralaštvo Bošnjaka na ovim jezicima, da proučava historiju, kulturnu historiju i orijentalnu umjetnost u Bosni za vrijeme Osmanske uprave. Radi na usavršavanju naučnog i stručnog kadra u oblasti orijentalistike, sarađuje sa srodnim institucijama u zemlji i inostranstvu i objavljuje rezultate svog naučno-istraživačkog rada putem svojih publikacija. Česmo, ko ostaje sela mimo, s Dunja Luka, ić po česmo, ko ostaje sela mimo, ko nam hajr domu čini, od srca ga sela mimo, ko nam od srca ga se